Dobro vam večer, poštovani gledalci. Vi pratite centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Slijede vijesti dana. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine danas je izrazilo nezadovoljstvo najavljenim poskupljenjem električne energije za poslovne subjekte. Polaganjem cvijeća i svetom misom na centralnoj svečanosti obilježen blagdan Svi sveti. Danas počeli izbori za savjeta mjesnih zajednica. Privrednici u Federaciji Bosne i Hercegovine iznova su upozorili na sve negativne posljedice najavljenog poskupljenja električne energije. Najgore što bi se moglo desiti je gašenje i zatvaranje pogona, što bi za posljedicu imalo otpuštanje radnika. Osim toga, bili bi smanjeni prihodi budžeti svih nivoa. Sa najavljenim drastičnim povećanjem cijena električne energije došlo bi do značajnog smanjenja izvoza i investicija, što za direktnu posljedicu ima smanjenje plaća, kupovne moći i niži životni standard građana. Rezultat takve pogubne odluke za BH privredu bilo bi usporavanje i stagnacija te smanjenje konkurentnosti BH privrede. Dakle, gospodo, Ovde što, investirajte, mislim da vam to nije previše pametno, pokušajte da te biznise smanjite, da, da ih ovaj održite na nekom minimumu, razmišljajte da to preselite u neke druge zemlje i tako dalje. Radnicima je to poruka da kažete, hajte vi polako pakujte kofere, bit će vam puno bolje negdje, negdje vani. Dakle, zaista je ovo, ovo, ovo jedna, jedna, ja bih rekao, vrlo dramatična situacija. Kasim Kotorić, savjetnik generalnog direktora kompanije Pobjeda Tešan, istaknuo je da najavljeno drastično povećanje cijena električne energije dovodi mnoge kompanije u bezizlaznu situaciju. Ono malo industrije što je ostalo i razvijeno u ovoj državi hoće da se uništi. Na ovaj način, ovakvom politikom, da li je uopšte ovo politika, rekao sam zdravog razuma, ja nisam siguran. Znači, I mi ćemo sigurno voći poteze, mjere, morat ćemo smanjivati netjeli ne i radnu snagu u klopice, da taj e, e, pritisak odnosno gubitak, čak možda e, najdrastičnije proizvode odustati od njih ako mognemo po pitanju ugovora. Zbog svega navedenog iz udruženja poslodavaca Federacije BiH zahtjevaju od odgovornih u vladi Federacije i elektroprivredi BiH da povećanje cijena električne energije ne smije biti više od jednocifrenog iznosa, jer bi veće povećanje cijena ozbiljno ugrozilo privredne aktivnosti i životni standard stanovništva Federacije BiH. Za Zenica Info Šeri Babić. Delegacije Zeničke produžnice Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata hvo i odbora za obilježavanje značajnih datuma povodom blagdana Svi sveti Danas su na centralnom spomenu obilježu palim braniteljima na groblju crkvice. Odali im poštovanje, položili cvijeće i upalili svijeće. Održana je sveta misa za poginule, nestale i umrli branitelje HVO-a i Mupa Zeničko-Dobojskog kantona, a sve je to bila centralna manifestacija obilježavanje današnjeg blagdana Svi sveti i sutrašnjeg dušnog dana. Svi sveti blagdan je kada se katolički vjernici sjećaju svih svetaca, moleći se za njih, obilazeći grobove svojih najbližih, palići svijeće i polažući cvijeće. A tako je bilo i danas. Zenička podružnica u druge dragovoljaca i veterana domovinskog rata HVO-a i odbor za obilježavanje značajnih datuma organizovali su i ove godine program obilježavanja Blagdana Svi sveti i dušni dan, čija je centralna aktivnost održana danas na centralnom spomen obilježju na groblju crkvice, podignutom u znak zahvalnosti svim nestalim poginulim i umrlim braniteljima HVO-a Zeničkog kraja. Palim braniteljima je odato poštovanje, položeno cvijeće na ovaj spomenik te upaljene svijeće. Mi danas kao i svake godine obilježavamo znači, dušni dan i svi svete, da se sjetimo na današnji dan svih naših suboraca, poginulih branitelja, umrlih branitelja, pripadnika Hrvatskoj vijeće obrane i pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova grada Zemce. Znači ovo je jedna redovita zadaća naše udruge, koordinacije udruge, da kažem, tu si udruga Dragovoljac, udruga Hvidra, udruga Nose ratnih odlića i udruga ratnih zatočenika. Sa ovim planskim aktivnostima obilježavanja blagdana, Svi sveti i dušni dan, ove godine započeli su još u petak, kaže naš sagovornik. Kada smo na gradskom groblju u Travniku zajedno sa udrugama iz Travnika položili vence i upali svijeće. Zatim smo nastavili na spomen obilježju Šušan, znači grad Zenca, spomen obilježje Janjac, također grad Zenca, Čajdraš i sutra je sutra je u Gornoj Zenci. Uh, uspjeli smo, uspijemo stvari svake godine da pokrijemo sva naša groblja, sva spomen obilježja i da ona je osnovni dug, temeljni dug prema našim suborcima, da upalimo svijeće, da se pomolimo za naše suborce. Na gradskom groblju crkvice popodne održana i sveta misa za poginule, nestale i umrle planitelje HVOA i Mupa Zeničko-Dobojčko kantona. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Gradsko vijeće grada Zenice na sjednici održanoj 30. septembra 2021. godine je donijelo odluku o raspisivanju izbora za izbor članova Savjeta mjesnih zajednica na području grada Zenica. A danas je počelo održavanje izbora u pet mjesnih zajednica, a isti će se održavati do 24. novembra 2021. godine u različitim mjesnim zajednicama. Danas su održani izbori u pet mjesnih zajednica i to u Gladovićima, Donje Babino, Pepelari, Gornja Zenica i Mošćanica. Nakon što je vijeće donijelo odluku, građani su morali dostaviti prijedloge kandidata za mjesnih zajednice koji će biti na listi za izbor imenovanja članova Savjeta mjesnih zajednica. Nakon što je Gradska izborna komisija sačinila liste za izbor, za sve dakle mjesne zajednice od 1. novembra pa do 24. novembra 2021. godine održat će se izbori dakle u 51. mjesnoj zajednici na području grada Zenice. s obzirom da u 23 mjesne zajednice gradska izborna komisija, dakle, odnosno nisu ispunjeni uslovi kako bi se održali izbori u tih, tih 23 mjesne zajednice, tako da će se vjerovatno rješenjem postaviti, odnosno imenovati povjerenici za navedene mjesne zajednice. Liste kandidata su se formirale na osnovu broja stanovnika i taj broj je murao odgovarati broju članova Savjeta mjesnih zajednica. Ovim putem kao predsjednik birančkog odbora, dakle za izbor članova Savjeta mjestne zajednice, pozivam sve naše građane s područja onih mjesnih zajednica na kojima su nastanjeni gdje žive, da u što većem broju izađu na izbore, da podrže, odnosno da glasaju, jel, tajnim putem treba naglasiti, dakle da glasaju za one e, svoje građane za koje smatraju da su najbolji i da će najbolje raditi za svoju mjesnu zajednicu. Izbori će trajati do 24. novembra i taj dan će biti održan u mjesnoj zajednici Puhovac. Obzirom da je mjesna zajednica na znači taj prvata nekakva e, stepenica u kojoj se ostvaruje e, potrebe građana u kojoj građani iskazuju sve ono što im treba. Znači, ako građani zaberu prave ljude u savjet mjestne zajednice, znači mogu se nadati, mogu očekivati da će oni ovaj, njihove interese predstavljati u, gradskom, ovaj, u gradskoj upravi. Za 3. novembar planirano je održavanje izbora u sljedećim mjestnim zajednicama Gornja Gračanica, Starina, Vražale, Sebuje i Lašva. Za Zenica Info, Begzada Mančuka. Služba civilne zaštite grada Zenica je danas u 12 sati izvršila provjeru ispravnosti rada uređaja za emitovanje signala i sistema za obavještavanje i uzbunjivanje građana. Služba civilne zaštite grada Zenice je u proteklom periodu u skladu sa pravilnikom o organizovanju i funkcionisanju operativnog centra izvršila podjelu obrazaca sa znakovima obavještavanja i uzbunjivanja građana svim upraviteljima zgrada kao i javnim preduzećima. Emitovani signal označavao je prestanak stanja opasnosti i trajao je 60 sekundi. Zakonom zaštite ospešavanja prirodnih i drugih nesreća i pravilnikom organizovanjem funkcionisanja operativnog centra civilne zaštite definisano je znači, svakog prvog u mjesecu 12 sati da se vrši znači, provjera ispravnosti sistema za obještavanje i uzbunjivanje građana. Emitovan je signal sa uređaja na tri lokacije, zgrada Gradske uprave Zenica, osnovne škole Edhem Molabdić i Vatrogasni dom. No međutim, u budućnosti nas očekuje instaliranje još ovakvih uređaja. Što se tiče samog projekta sistema za oboještavanje i uzboljnjivanje građana, on je izrađen bilja 17. godine, tako da je se evo, u ovoj godini realizovana prva faza veoma brzo očekujemo raspisivanje tendera za drugu fazu u kojoj će biti instalirano dodatno šest sirena, sad trenutno imamo tri i u narednoj godini je planirano da se izvrši još dodatni 7 sirena, tako da bi trebalo na 19 lokacija da bude postavljeno ukupno sirena za uvoštavanje i uzbudnjivanje građana. U narednom periodu svakog prvog mjesecu sa početkom u 12 sati vrši se provjera ispravnosti sistema za obavještavanje i uzbunjivanje građana za Zenica Info Adla Kamber Treći uzastopni prvenstveni poraz upisali su košarkaši Čelika, sinoc u Banja Luci poraženi od borca 65-57. Prvu četvrtinu Čelike rješuju u svoju korijenju sa 10-16. Pol vreme je bilo 30-29 za borac. U nastavku domaćin imao prednost koju nije ispuštao do kraja susreta. U trećoj četvrtini domaćin povećava prednost na plus 11 pojena 45-34, a na kraju treće četvrtine bilo je 52-47. I zadnji period bolje su odigrali domaći košarkaši, rješili su ga u svoju korijenju sa 13. 15 za konačni 65-57 za borac. U ekipi Čelka dvocifreni su bili Haris Čurevac sa 17 i Milivoje Božević sa 13 pojena. U narodnom četvrtom kolu Čelke Slobodan. Za razliku od svojih kolega koji još nisu okusili slas pobjede, košarkašice Čelka tokom vikenda upisali su drugu prvenstvenu pobjedu u društvu najbolji na domaćem parketu, slavile su protiv Lavova iz Brčkog sa 75-59. Prvu četvrtinu bolje su otvorile gošće za 17-22 košarkašice Čelka, prvu su upisali su u 13. minuti kod rezultata 24-23, na pol vrijeme se otišlo sa 40-36. Zrničanke su sredinom treće četvrtine stigle do plus 21. pojena, 60. 39. Treća dionica završena je 61.50, a utakmica sa konačnim 75.59 za čelik. Najefikasniji u domaćoj ekipi bile su Adna Omerdić sa 20 pojena, Ajla Selmović je dodala 18 koševa i 10 skokova. U prvom po smo igrali nekakvom grču, nismo se opustili, nismo trčali kontranapad, ono što nas krasi, brza i agresivna košarka. U drugom po vremenu smo malo se popustili i odigrali smo dobro. Ja sam zadovoljan ovim putem i čestito svoje ekip na zasluženoj pobjedi. U drugom pol vremena smo prelomili utakmicu i držali smo tu prednost čito vrijeme, tako da su na kraju sve igrače dobili šansu. U narodnom četvrtom kolkoša Kaste Čelka gostuju ekipi Jedinstvo iz Tuzle. U drugoj nogometnoj ligi centar tokom vikenda odigran su utaknice 12. kola u 8 suseta zabilježena jedna gostujuća pobjeda i to Visočke Bosne proti Famosa sa 0-1, dok su se sedam utaknica završilo pobjedom domaćina. Čelik je na bilnom polju pod svjetlom reflektora sa 4-0 slavio protiv Natrona. trona. Ovu utaknicu, nažalost, obilježila je povreda mladog čelikovog igrača Selima Žune. Žuna je prema informacijama iz kluba zadobio težu povredu koljena, zbog čega će propusti ostatak tekuće sezone. Golove za crno-crvene u susetu sa na trono postigli su Mahmutović se upisao u listu strjelaca dva puta, dok su po jedan gol upisali Vardo Isaković. Bila je ovo sedma prvenstvena pobjeda Čelka za treće mjesto na tabeli sa 25 pojena, pet manje od vodeće Stupčanice i jedan bod za ostatka za drugoplasiranom Bosnom iz Visoko. u narodnom 13. kolu. Čelk gostuje kod Koline. Za Sportinfo, Mirsad Pripolicu. Cijenjeni gledalci, to bi bilo sve u večerašnjem izdanju centralnog Zenica Infa. Ostale aktualnosti možete potražiti na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja.